A početak maja u baru rezervisan je za koncerte regionalnih zvijezda, je li tako, Nina? Tako je, Bojana, već 1. maja očekuje nas na Barskoj rivijeri, na Barskom šetalištu, koncert Dina Merlina. Ali dosta još zanimljivih događaja je u planu. Šta sve to bar ove godine nudi turistima, kako se ulazi u sezonu, o tome u nastavku sa predstavnicom turističke organizacije Bar, Sarom Jovićević. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa evo, 1. maja očekuje nas koncert regionalne muzičke zvijezde Dina Merlina. Koliko gosti očekujete i to je negdje uvertira za sve ono što slijedi? Tako je, dakle 1. maja počinjemo sa koncertom Dina Merlina. Tom prilikom očekujemo oko 20.000 gostiju. Ali to nije sve, u maju će se dešavati mnogo toga, tako da već od 8. do 13. maja bit ćemo domaćini IPA Gamesa, odnosno Internacionalna policijska asocijacija koja broji oko 1.500 članova iz 66 zemalja, bit će u našem gradu. Takmičit će se u različitim sportskim disciplinama, košarci, fudbalu, stonom tenisu. Planirano je da se taj događaj odvija u sportskoj dvorani Topolica kao i na atletskoj stazi. Tom prilikom također organizovat ćemo i koncert Željka Samardžića, a nastavljamo u tom sportskom duhu, tako da nakon toga uslijedit će takmičenje u crossfitu, zove se Battle for Bar. Tom prilikom koristit ćemo u stvari tu priliku da promovišemo zdrave stilove života. Biće to regionalno takmičenje gdje će učesnici biti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. A nakon toga, od 19. do 23. juna, u baru će se desiti jedan planetarni događaj. Naime, takmičenje u Counter-Strike-u, odnosno e-games. Jedna veoma bitna informacija je da taj događaj prati 500 miliona ljudi online, a mi očekujemo samim tim oko 50.000 posjetioca u tom periodu. Također planirane su i različite manifestacije u tom periodu, odnosno muzički happeningi svjetskih zvijezda. Eto, dakle, nove su neke manifestacije u pitanju. Šta očekujete? Odakle sve turiste? Kakve su prve najave? Pa moramo vam reći da smo mi opština koja živi cijele godine, dakle grad koji živi cijele godine, tako da naši hoteli već sada imaju popunjene kapacitete. Obilazili smo, moj direktor i ja i naš tim, obilazili smo našu turističku privredu, odnosno hotelijere, koji već sada bilježe velike poraste broja noćenja. Dakle, u Sutomoru već imamo u jednom hotelu 200 gostiju iz Francuske i Njemačke, također i u našim hotelima u baru. Mi imamo jako malo vremena da se pripremimo za turističku sezonu, s obzirom da naš grad živi, kao sam već rekla, cijele godine, tako da mi uglavnom dočekamo spremni ljetnju turističku sezonu. Eto, sami ste pomenuli, ovih dana obilazite barske ugostitelje i hotelijere. Koji su to problemi sa kojima se oni suočavaju? Pa ono što su nam svi istakli je problem, glavni problem je radna snaga, tako da apelujem ovim putem da svi oni koji su zainteresovani da rade u turizmu, odnosno u turističkoj industriji, da prate portale, odnosno da prate digitalne kanale i društvene mreže naših hotela koji će objavljivati oglase za zapošljavanje kako za sezonski rad, tako i za rad tokom cijele godine. Također, u našim turističkim mjestima imamo problem parkinga, u baru ne, ali recimo u Virpazaru. Tako da to su neke situacije koje bi se možda mogle prevazići u narednom periodu, ali generalno dosta dobro stojimo, tako da nadamo se uspješnoj sezoni. Kakvi su još planovi turističke organizacije Bar? Očekuju li vas i promocije po regionu i drugim gradovima? Pa naša promocija za sljedeću, znači turističku sezonu 2022. počela je još u septembru mjesecu nastupom na sajmu u Parizu. Nakon toga uslijedio je obilazak Mađarske. Obišli smo 5 gradova gdje smo promovisali našu opštinu i upoznavali se sa turoperatorima iz te zemlje. Nakon toga uslijedio je sajam u Londonu. Već u januaru, to jest početkom februara mjeseca, nastupali smo u okviru Expoa 2020 u Dubaju i predstavili smo također i tu našu ponudu, a sada će uslijediti sajam u Pragu i sajam u Beogradu gdje također participiramo. I koliko su bila značajna ta okupljanja i druženja, koliko gosti očekujete upravo sa pomenutih tržišta? Pa znate kako, sva očekivanja su optimistična i iskreno nadamo se jako dobroj sezoni ukoliko nas aktualna situacija u svijetu ne poremeti.
Čak brojni hotelijeri naglašavaju da ovo može da bude i rekordna godina i bolja od 2019. Tako da stvarno optimistični smo i nadamo se najbolje. I to za kraj, zašto baš bar, zašto naši gledaoci, ali i svi turisti da dođu u bar? Zato što smo mi jedini grad koji živi cijele godine i jedini grad koji ima dvije čarobne obale, jezersku i morsku, tako da ima mnogo toga da se vidi i rado ćemo vas dočekati. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala i vama. Dakle, eto, dragi gledalci, čuli ste, uveliko se pripremaju u turističkoj organizaciji bar za ljetnju turističku sezonu. Ono što nas očekuje već 1. maja jeste koncert regionalne zvijezde Dina Merlina, a nakon toga uslijedit će i ostali bitni događaj.